20-18. Au! Da li može Partizan do kraja? Trajče! Nevjerovatno! Torbica! Ipak do Bregana za 2! Torbice! Pa da li moguće? 20 minuta 40 do kraja! Da li može da izvestije? Tako je! Pa šta smo mi sada ovo gledali? Šta smo mi sada ovo gledali? Pa šta smo mi sada ovo gledali? Beograd je došuje! Ajmo veliki aplauz! Za Žamzu i za Partizan! Au, šta smo mi sada gledali? Nevjerovatno! Bukvalno su gubili do 3 sekunde do kraja. Nevjerovatno. Ovo snimak i ovo utakmica će se vrteti sigurno i gledati iznova. Nemojte zaboraviti. Od 3. minuta ekipa Partizana igra bez Miloša Šukice, samo 3 igrača na terenu. 7 minuta ekipa Hanzuo maltretira Partizan do zadnjih 30 sekundi. I onda Salica odlučuje